Ured za hađ i umru Mešhite islamske zajednice u Srbiji organizuje umru 31. decembra, povratak 10. januara i želja je bila ponuditi termin čiji se datumi vežu za dane odmora. Imajući u vidu da je 31. decembar planirano putovanje, mi smo ograničeni vremenom i ograničeni smo i mjestima. Mogu slobodno reći da su već mjesta skoro popunjena onu cifru i brojku koju očekujemo. Tako da kandidati koji žele i imaju namjeru treba da se što pre jave uredu da bi se upisali i zauzeli svoje mjesto. Smo uspjeli da nađemo let koji će biti iz Skoplja tranzitom preko Istanbula do Medine. Tu će naši motemiri boraviti 4 dana i nakon toga se, ako Bog da, uputite ka Meklu gdje će i umru obaviti, gdje će uživati u lepotama svetih mjesta. Ono što je interesantno da naravno, kad kažemo usluga VIP, to podrazumijeva da su hoteli sa 5 zvjezdica i da je njima sve olakšano i da ne trebaju ničemu da razmišljaju, osim da ibadete Allahu dželešanu i da mole Allaha dželešanu da im to ukaboli, zašto su i otišli. 2019. godine prvi put sam obavio umru i to je bilo onako moje prvo iskustvo. Tad je vodič bio muftija Abdurrahman Kujević, Hafiz Kujević, jel da? I na tom putovanju ja sam možda onako usputno pomagao njemu neke stvari koje su bile potrebne. Ne znajući da ću, ako Bog da, za 2 godine biti ja vodič, da ću taj manet ponijeti, da ću biti počašćen time. To je bila počast prije svega za mene, a s druge strane jeste jedna velika obaveza. Jedna velika obaveza, jer drugačije je kad vi morate da razmišljate o 20 ljudi, a drugačije je kad neko mora da razmišlja o vama.